Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. U posljednja 24 sata u Crnoj Gori registrovano je još 77 slučajeva infekcije koronavirusom, od čega 62 kod crnogorskih državljana i 15 kod turista. U Nikšiću je evidentirano 7 novooboljelih. Tokom jučerašnjeg dana Institutu za javno zdravlje su prijavljena 3 smrtna ishoda povezana sa COVID infekcijom, i to kod pacijenata iz Podgorice, Cetinja i Plužina, od kojih je najmlađi imao 60, a najstariji 85 godina. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije je 1627. U protekla 24 sata oporavilo se 13 pacijenata, pa je ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva u Crnoj Gori 742, od čega u našem gradu 59. Epidemiološka situacija u Crnoj Gori je pod kontrolom. Nadležni kažu da je primijeten povećan broj novooboljelih, pa pozivaju na poštovanje propisanih mjera i preporuka koje su prilagođene situaciji na terenu. U Nikšiću, kažu iz epidemiološke službe, zdravstvena situacija je stabilna. Epidemiološka situacija u Nikšiću je i dalje povoljna, kaže dr. Recep Zenelagić, epidemiolog, ali ipak poziva na oprez. Mjere u borbi protiv COVID-19 prilagođavaju se situaciji na terenu, a u našem gradu bilježi se blagi porast broja novooboljelih, a primjetne su i reinfekcije. Činjenica je da zadnjih dana bilježimo porast broja novoregistrovanih osoba na COVID-19, s tim da taj broj za sad, ukoliko bi se zadržao na tom nivou, ne predstavlja ništa alarmantno kada govorimo o Nikšiću i broju stanovnika u Nikšiću. Bilo je slučajeva reinfekcije. Reinfekcija se smatra svaka infekcija, ponovna infekcija COVID-19 bolešću nakon 3 mjeseca od primarne infekcije. Bilo je takvih slučajeva, bilo je slučajeva nakon i vakcinacije. Činjenica je da bilo koja vakcina da se primi ne samo protiv COVID-a, nego i protiv drugih zaraznih bolesti, da u određenom procentu ne se neće razviti antitijeli, da kod tih lica postoji mogućnost da se razbole od te bolesti, u ovom slučaju od COVID-a. Vakcinacija se sprovodi redovnim tokom, a građani u posljednje vrijeme u većoj mjeri se vakcinišu. Interesovanje postoji, može biti značajno bolje i veće, i ovim putem apelujem na sve građane, pogotovo mlađe uzrasne dobi, da se jave u dom zdravlja i vakcinišu. Do sada je prvu dozu u Nikšiću primilo nešto preko 17.700 prvih doza, a drugih doza je nešto preko 15.000, znači kompletno vakcinisano negdje oko 15%, pardon, oko 25% stanovništva. Iz epidemiološke službe još jednom apeluju na poštovanje mjera, ali i na vakcinaciju, kako bi u narednom periodu pandemiju mogli držati pod kontrolom. Crna Gora će uoči pridruživanja EU digitalnom COVID certifikatu dobiti nacionalnu digitalnu COVID potvrdu, koja treba da bude u upotrebi od petka 30. jula, kada se očekuje da vlada Crne Gore objavi korigovane mjere u borbi protiv koronavirusa, saopšteno iz Ministarstva zdravlja. Podsjetili su da će u unutrašnjosti ugostiteljskih objekata moći da borave samo osobe koje ispunjavaju određene uslove. Nacionalna digitalna COVID potvrda po uzoru na evropski digitalni COVID certifikat je samo dodatni alat za kontrolu i upravljanje pandemijom, a sadrži sljedeće podatke: da je osoba u cijelosti vakcinisana ili je primila prvu dozu vakcine protiv COVID-19 virusa, datum i vrijeme negativnog PCR testa na COVID-19 virus, a tu se prihvata i negativan PCR test koji nije stariji od 72 sata. Dokaz da je osoba preboljela COVID-19 infekciju, odnosno dokaz da je prošlo manje od 180 dana od pozitivnog PCR testa, i po 4 dokaz o negativnom brzom antigenskom testu, prihvata se BAT koji nije stariji od 48 časova. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović poručio je u intervju za slovačku televiziju da nema sumnje da će Crna Gora ostati nezavisna i stabilno na putu ka Evropskoj uniji. Ubjeđen je da će naša država biti prva narodna članica, jer je najdalje odmakla u procesu pregovora. Međutim, kako Đukanović navodi, neophodna je veća i jača podrška Unije. Predsjednik Crne Gore osvrnuo se i na odnose sa Srbijom. Naveo je i da Srbija pokušava da dokaže da je Crna Gora srpska država i da taj odnos prema nezavisnoj zemlji nije dobar. Nažalost, imamo problem u Beogradu. Imamo problem. I taj problem nije ovovremeni.
Dakle, taj problem traje vjekovima. Srbija vjekovima pokušava da dokaže da je Crna Gora srpska država. Da ne postoje Crnogorci kao nacionalni identitet. Da su Crnogorci zapravo Srbi. Da ne postoji crnogorska kultura, da postoji samo srpska kultura, da ne postoji crnogorska crkva, da postoji samo srpska crkva. Dakle, permanentan je već viševjekovni napor iz Srbije, kojeg artikuliše velikosrpski nacionalizam, da prisvoji Crnu Goru, da Crnu Goru učini sastavnim dijelom srpskog državnog, nacionalnog i kulturnog identiteta. Zato su oni i bili tako protiv crnogorske nezavisnosti. I kao što sam vam kazao, oni se i danas ne mire sa tim. Sve dotle dok taj velikosrpski nacionalizam dolazi iz nekih akademskih ili nekih drugih krugova, sa njim se lakše nositi. Problem je kada taj nacionalizam dobije svoje uporište u državnoj politici Srbije. Takvo stanje je danas. Država Srbija danas kroz svoju oficijelnu državnu politiku dovodi u pitanje crnogorsku nezavisnost. Nikad vam oni to neće priznati, nikad vam to neće eksplicitno reći, ali svim što rade, oni u suštini dovode u pitanje crnogorsku nezavisnost. Dakle, zato mislim da je jako važno da se završi sa iluzijama da je moguće mijenjati granice na Balkanu, da se završi sa iluzijama da je budućnost Balkana u etnički i vjerski homogenim državama. Ja mislim da Balkan ne može da živi drugačije nego što živi čitav svijet. I na Balkanu mora da stanuje multietnička demokratija. Mislim da nam u svemu tome jako nedostaje mnogo ofanzivnija podrška Evropske unije. Ako Evropska unija bude nudila doglednu perspektivu članstva u Evropskoj uniji zemljama Zapadnog Balkana, ja mislim da će se zatvoriti prostor za obnovu ovih retrogradnih nacionalističkih predloga. Ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović kazao je da svjedočimo turističkoj sezoni koja je iznad svih očekivanja, te da bi mogle biti i premašene projekcije od 65% prihoda iz 2019. Podsjetio je da je u petak 23. jula u Crnoj Gori boravilo 140.000 turista, što je 83% prometa iz 2019. Milatović je u Skupštini, odgovarajući na pitanje poslanika, naveo da je turizam stub ekonomskog oporavka i dodao da su uspjeli da sačuvaju nivo plata i penzija uz povećanje minimalne zarade na 250 eura i uvođenje dječjeg dodatka. Poslanik Raško Konjović kazao je da su riječi ministra Milatovića samo populističke, te da se od statističkih podataka ne živi i podsjetio na činjenicu da je gorivo skuplje 25% i da je skoro 10.000 ljudi ostalo bez posla. Konjović je naveo da se standard građana ozbiljno ugrožava. Guverner i dva viceguvernera Centralne banke danas su posjetili Narodnu kuhinju u Nikšiću. U razgovoru sa Konstantinom Vojnović saglasili su se da svi imaju isti cilj, da u Crnoj Gori bude što manje siromašnih ljudi, a Centralna banka iskazala je spremnost da da svoj doprinos. Predstavnici Centralne banke upoznali su se sa načinom rada Narodne kuhinje u Nikšiću i tom prilikom iskazali su spremnost da pomognu. Kako istakao guverner Radoje Žugić, kao društveno odgovorna institucija žele da daju svoj doprinos i podrže humanitarni rad uz nadu da će biti sve manje korisnika Narodne kuhinje. Želja nam je da učestvujemo u misiji vaše visoke društvene odgovornosti, a jednako se trudimo da i mi budemo visoko društveno odgovorni. Centralna banka Crne Gore, osim svojih najvažnijih funkcija da čuva stabilnost finansijskog sistema i zdravlje banaka i efikasan platni promet i stabilnost cijena, nam je svakako jedna od važnih i ključnih funkcija društvene odgovornosti. I nema boljeg načina nego da jednoj ovakvoj aktivnosti koju ste vi pokrenuli, a nijeste nam nepoznati, rekao sam nekoliko puta, da učestvujemo u tome i da damo svoj doprinos. Tako da ćemo, nakon što danas napravimo ovu našu koordinaciju, kad se vratimo, donijeti odluku na našim organima. Imamo procedure i pravila, ovo je nešto što je prioritet u našem društvenom djelovanju, u društvenoj odgovornosti Centralne banke i zaista smo počastovani da smo danas ovdje i da možemo dati svoj skromni, nadam se, ne baš skromni doprinos za sve oni kojima je potrebna ta pomoć. Ova posjeta od velikog je značaja za Narodnu kuhinju koja je za 2 godine postojanja obezbijedila oko 200.000 obroka.
Trenutno imaju oko 300 korisnika, a kako je istakla Konstantina Vojinović, osnivač Narodne kuhinje, ponosna je zbog saradnje sa brojnim institucijama. A mi se trudimo da tih posjeta bude više, ne samo zbog financijske podrške, nego i zbog neke poruke građanima da treba da se razumijemo i podržavamo jednim drugim, pogotovo sad u ovom teškom vremenu. U toku mjeseca augusta podijelit ćemo oko 200 paketa, to je novost, to smo dobili od jedne engleske crkve donaciju. Vidjet ćemo koordinaciju sa Centrom socijalne radi, opštinom i Crvenim krstom, koje su to najpotrebnije porodice koje nisu naši korisnici, a koje traže pomoć. Tako da, eto, poslat ćemo još jednu, nadam se da ćemo završiti tu priču uspješno. Centralna banka Crne Gore i ranije je pokazala solidarnost sa onima kojima je pomoć najpotrebnija. Nedavno je donirala 6.000 eura farmi koza Miljanić sa ciljem pomoći u ublažavanju posljedica nedavnog požara. Uprava za šume apelovala je na građane da budu odgovorni i da se suzdrže od bespotrebnih i nekontrolisanih paljenja vatre na otvorenom prostoru, obzirom da smo u prethodnom periodu bili svjedoci skoro svakodnevnih požara na različitim područjima Crne Gore, od kojih su neki i dalje aktivni, a koji su uglavnom izazvani nepažnjom i neodgovornim odnosom građana. Uprava za šume ovim putem apeluje na građane da budu odgovorni da se suzdrže od bespotrebnih i nekontrolisanih paljenja vatre na otvorenom prostoru, saopšteno iz uprave. Navodi se da je u ovom periodu godine zbog visokih temperatura uvećan rizik od pojave požara kao i zbog čestih atmosferskih neprilika koje mogu prouzrokovati požare. U nastavku Vinka pregledi i ostalih vijesti. Donacije koje ostvaruju međunarodne organizacije poput UNICEF-a i Evropske unije značajno su podrška Ministarstvu zdravlja u aktivnostima usmjerenim na okončavanje pandemije i povećavanje stope imunizacije djece. Solidarnost i pomoć koju pružaju međunarodne organizacije veliki su podstrek da izdržimo i pandemiju ostavimo za nama. Vakcine su naša ulaznica za zdravu i sigurnu budućnost. Zato pozivam građane, posebno mlade, da se vakcinišu i budu dio rješenja koje će nas vratiti starim navikama i normalnom životu, poručila je ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojević. Kroz projekat koji finansira Evropska unija, obezbeđen je 1.120.000 eura kao podrška naporima vlade u borbi protiv pandemije, kao i za jačanje usluga rutinske imunizacije. Pandemija COVID-19 još nije prošla, kazala je ambasadorka Evropske unije u Crnoj Gori, Ana Kristina Popa, i pozvala građane da se vakcinišu. UNICEF će donirati 9600 PCR testova za COVID-19 Institutu za javno zdravlje, čija je vrijednost 60.000 eura, kao i frižidere za vakcine i drugu opremu neophodnu za pravilno skladištenje vakcina u cijeloj zemlji. Ova donacija vrijedna je 85.000 eura. Uprava prihoda i carina je u prvoj polovini ove godine naplatila 858 miliona eura, što je 2% više nego prošle, saopštio je direktor Aleksandar Damjanović. Uporedne pokazatelje imaćete krajem jula, kada se očekuju podaci o prihodima turističke privrede. On je kazao da je optimista, jer je nivo turističke sezone solidan. Iz uprave su kazali da će insistirati na fiskalizaciji. Trenutno je 70% aktivnih privrednih subjekata u sistemu, a preko računa fiskalizovano je 1,5 milijardi eura. To govori da je izuzetno velik potencijal naplate, pa Damjanović očekuje da će povećanjem obveznika fiskalizacije i povećanjem prometa, ne samo zbog turizma, već generalno, cifre biti značajno veće. Veliki broj turista na Crnogorskom primorju obavezno ne znači i uspješnost sezone. Mnogo je bitnije koliko oni novca potroše tokom odmora u našoj zemlji, kaže ekonomski analitičar Vasilije Kostić. On ocjenjuje da je već jasno da je potrošnja daleko manja nego 2019. jer se radi o turistima sa manjom platežnom moći uz to prilično iscrpljeni korona krizom. Kostić napominje kako je granica od 65% prometa iz 2019. visoko i ambiciozno postavljena, zbog čega sumnja da može biti i ostvarena. Mišljenje je i da je Crna Gora ozbiljno skliznula u masovni turizam, koji nosi obilježje iz 90. godina prošlog vijeka. Masovnost je atribut prosječnosti, a Crna Gora je po svojim prirodnim potencijalima u vrhu izuzetnosti. Zato to dvoje sa stanovišta dugoročne strategije razvoja treba usaglasiti u korist izuzetnosti, a ne obrnuto, kazao je Kostić. Upravni odbor Univerziteta Crne Gore danas je jednoglasno za rektora izabrao profesora doktora Vladimira Božovića za mandatni period 2021-2024. godina. Božović je na početku sjednice, kojom je predsjedavala predsjednica Upravnog odbora Univerziteta profesorica doktorica Rajka Glušica,
izložio program rada za ovaj mandatni period koji je prethodno jednoglasno podržao Senat Univerziteta. Božović je bio jedini kandidat po raspisanom konkursu. Završio je osnovne studije iz oblasti matematike i računarstva na Univerzitetu Crne Gore. Postdiplomske studije na Matematičkom fakultetu u Beogradu, doktorske studije iz oblasti matematike i kriptografije pohađaju na Florida Atlantic Univerzitetu SAD, postigavši maksimalnu prosječnu ocjenu A. Od juna 2020. ima zvanje redovnog profesora na Univerzitetu Crne Gore. Ministarstvo prosvjete dodijelit će 3400 kredita studentima osnovnih i specijalističkih akademskih i primijenjenih studija. Prijave se podnose od 1. septembra do 18. oktobra. Kredite će dobiti 900 brutoša i 2050 studenata starijih godina. Crnogorskim državljanima koji studiraju van zemlje bit će dodijeljeno 450 kredita 100 brutošima i 350 polaznicima starijih studijskih godina. Pravo da konkurišu imaju studenti koji su prvi put upisali semestar odgovarajuće godine studija i nijesu mijenjali studijski program. Iz ministarstva su kazali da prednost imaju studenti koji imaju bolji uspjeh, a krediti se odobravaju za jednu studijsku godinu i isplaćuju u 10 rata. Milivoj Dukić triumfovao je na prvoj današnjoj, a ukupno drugoj regati u klasi laser na olimpijskim igrama. Dukić je ubjedljivo došao do pobjede i istorijskog rezultata, a u jednom trenutku je za više od 100 metara bio ispred prvog pratioca. Nakon što je juče bio 29. poslije ove pobjede nalazi se na 13. poziciji u generalnom plasmanu. Takmičenje na olimpijskim igrama u Tokiju sutra će od crnogorskih sportista nastaviti rukometašice i vaterpolisti kao i plivač Boško Radulović. Rukometašice od 2 sata poslije ponoći igraju sa Japanom, dok će vaterpolisti od 4 sata i 30 minuta snage odmjeriti sa Španijom. Fudbaleri iz Sutjeske pobjedili su u Nikšiću ekipu Podgorice 1-0 u utakmici prvog kola Telekom prve fudbalske lige. Odlučujući pogodak postigao je Meldin Drešković u 76. minutu. Uspješna premijera Sutjeske u novom izdanju domaćeg prvenstva. Uz malo sreće, triumf je mogao biti ubjedljiviji. Prvu su priliku međutim imali gosti, kada je u 3. minutu nakon kornera Boljevića, kapiten Čelebić šutirao glavom pravu Giljena. Nije Sutjesci trebalo dugo da uzvrati, ali je Nikačev šut glavom nakon centrašuta Vučića završio preko gola. Dobra situacija za domaće u 15. minutu, kada je Dušan Vuković pokušao da uposli Nikača, koji je bio prekratak. 8 minuta potom Grivić je oboren u 16. Podgorice, ali sudija Radovanović nije smatrao da tu ima dovoljno materijala za 11. Sutjeska je imala inicijativu i stezala je obruč oko gola rivala, a najbolje prilike imala je u finišu prvog dijela. Prvo je udarac Marušića nakon dobre solo akcije izblokiran, a potom je dvije odlične prilike imao Dušan Vuković, ali su njegovi udarci glavom, nakon ubačenih lopti Grivića i Vučića, bili neprecizni. Poluvrijeme je zaključeno udarcem glavom Dreškovića. U nastavku trener Sutjeske Saović u igru je ubacio Markovića i Matanovića, a ubrzo potom i Anjića i Marka Vukovića. Domaći su napadali, Marković je bio veoma opasan po gol protivnika u nekoliko navrata. Inicijativa se konačno isplatila u 76. minutu. Marko Vuković je izvao kornera, najbolji u skoku bio je defanzivac Meldin Drešković, koji je zatresao mrežu gostiju. Do kraja domaći su bez problema iskontrolisali situaciju na terenu i zasluženo slavili. Bili smo malo pasivni kada je ta završnica u pitanju, bili smo neorganizovani kod ovog gola, jednostavno iz te greške smo primili go. Mislim, jedan častan poraz u ovom trenutku, bez obzira na kadrovske probleme koje imamo oko povrijeđenih igrača. Mogu da kažem da sam zadovoljan sa utakmicom, mislim da je realno moglo i mirnije po nas da bude. Mislim, prvo poluvrijeme smo sa nekoliko golova prednosti mogli da završimo, da je bilo malo više sreće, ali na kraju opet i ta minimalna pobjeda je dovoljna da zadovolji naše ambicije u ovom meču. U narednom kolu Sutjeska će gostovati Zeti. Kratko i podaci o vremenu. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Na sjeveru ujutru po kotlinama moguća kratkotrajna magla. Vjetar slab do umjeren, u sjevernim predjelima ponegdje i pojačan, južnih smjerova. Maksimalna temperatura u našem gradu 38 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste Vink. Detaljnije o svemu možete čitati na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnji i do gledanja.